Zapad je dugo predskazivao Rusiji ekonomsku propast, ali se te prognoze nisu obistinile. Rusija je danas jaka i stabilna kao nikad ranije, piše nemački Zeit. Kako navodi list, ruski predsjednik Vladimir Putin nastupa veoma samouvereno, a za to ima i osnova. Posljednjih mjeseci uspio je znatno da poboljša ekonomsku i vojnu poziciju države, a jačanju Rusije doprinelo je i to što je Zapad podcenio njene mogućnosti, ocjenjuju autori teksta. Iz Moskve i Kijeva sada stižu potpuno različiti kadrovi. S jedne strane iznervirani Zelenski, čiji se problemi samo gomilaju, a s druge strane samouvereni Putin, koji uopšte ne podsjeća na čoveka u izolaciji, navode autori, uz opasku da je to bilo posebno uočljivo tokom online nastupa ruskog predsjednika na nedavnom samitu Grupe 20. Stvar je u tome što je, smatraju autori, tokom proteklih nekoliko mjeseci Rusija uspjela znatno da poboljša svoju ekonomsku i vojnu poziciju. Kreml je uspio da privuče u armiju stotine hiljada dobrovoljaca, da poboljša logistiku i snabdevanje vojnika na frontu.